Dobar dan, ja sam Ambra Mušinović-Husić. Vi pratite OBN Info iz kojeg izdvajamo. Ponovo se razbuktao požar u Jablanici. Prošlogodišnje štete od požara procenjene na 47,75 miliona maraka. Ubistva, paljenje domova i druge nesreće postaju bosansko-hercegovačka svakodnevica. Grmljavinsko nevrijeme zahvatilo je Hrvatsku, munje uzrokovale više požara. Sirija dala zeleno svjetlo inspektorima UN-a da pokrenu istragu o navodima da je u blizini Damaska izvršen hemijski napad. Nakon maglovitog jutra te postepenim razvedravanjem i porastom temperature ponovo su se razbuktale požarne linije te je povećana i koncentracija dima na požarištu u blizini Slatine u općini Jablanica. Helikopteri oružanih snaga Bosne i Hercegovine nisu mogli djelovati jutros radi magle, a kasnije radi južnog vjetra. Stanje na požarištima Donja Jablanica i Draganjska planina nešto je mirnije. Situaciju konstantno prate ekipe na terenu, 5 planinara na Draganjskoj planini i 10 pripadnika civilne zaštite u Donjoj Jablanici, koji djeluju u skladu sa potrebama i mogućnostima. Navodi se u informaciji o stanju na požarištima na službenoj stranici Opštine Jablanica. I dok se na požarištima u blizini Jablanice i dalje ulažu nadljudski napori u gašenju i stavljanju pod kontrolu požara koji već danima bjesne pustošeći hercegovačke krajolike, još niko se ne usuđuje iznositi procjene šteta koje svakodnevno prouzrokuje vatrena stihija. Osim stradanja šumskog blaga kao direktne posljedice požara, doći će i do promjene klime, nestanka biljnog rastinja, šumske divljači i ptica, te uništenja prirodnog lanca ishrane i poljoprivrednih dobara, ali i prirode u cjelini kao turističkog bogatstva i potencijala. Podaci o direktnim štetama od ovogodišnjih požara bit će sumirani tek nakon gašenja i cjelovitog snimanja, stanja na terenu i analiza, a prema podacima Federalne uprave za šumarstvo, požari su u prošloj godini na području Federacije pričinili na državnim šumama materijalnu štetu od 48 miliona konvertibilnih maraka. Na području svih 10 kantona u Federaciji prošle godine registrovana su 1082 požara, najveći broj u Zeničko-Dobojskom, zatim Tuzlanskom, Srednjobosanskom, Hercegovačko-Neretvanskom te na području Unsko-Sanskog kantona. Ukupno su požarom bila zahvaćena 43,317 hektara površine, a najveće štete u prošloj godini pričinjene su na području Hercegovačko-Neretvanskog, Srednjobosanskog i Unsko-Sanskog kantona. Nažalost, požare nisu jedina loša strana u Bosni i Hercegovini. Stupci iz rubrike Crna hronika konstantno se pune. Petogodišnji dječak poginuo je u saobraćajnoj nesreći koja se danas oko 15 sati 50 minuta dogodila u Hadžićima kod Sarajeva, potvrđeno je u MUP-u kantona Sarajevo. U policiji su potvrdili da su o nesreći obavješteni u 15 sati 50 minuta, da je dijete preminulo 20 minuta kasnije. Kako smo saznali, dijete je stradalo nakon što se otkačio traktora, detalji još nisu poznati. Nepoznata osoba juče oko 16 sati u ulici Kasindolska BB, opština Iliđa, pucala iz vatrenog oružja. Tom prilikom nije bilo povrijeđenih osoba, dok je na vozilu marke Opel Corsa, nacionalne oznake Njemačke, kojom je upravljao ZR iz Sarajeva, nastupila materijalna šteta u predjelu prednjih lijevih vrata. Službenici policije rade na rasvjetljavanju događaja, identifikaciji i pronalasku izvršioca. U noći sa subote na nedjelju u 23 sata i 16 minuta policiji u Zvorniku je prijavljeno da je došlo do požara na kući povratničke porodice Nožinović. Kako je rečeno u Centru javne bezbjednosti Bijeljina, kuća na kojoj je izbio požar nalazi se u ulici Svetog Save na broju 103. Vatra je gorjela na ulaznim vratima, prilikom čega je počinjena materijalna šteta na vratima te su vidljivi tragovi čađi na fasadi. Policija je izašla sinoć na teren i istraga je u toku, rečeno nam je u Centru javne bezbjednosti Bijeljina, gdje nisu mogli precizirati kako je došlo do požara. Požar je najvjerojatnije podmetnut, što dokazuje i pronađena flaša u kojoj je bio benzina, koja je ostavljena u blizini mjesta gdje je vatra buknula. 18-godišnjem Adnanu Sadikoviću iz Šija kod Tešnja, osumnjičenom za svirepo ubistvo mjesnog poštara Nusreta Mehinovića, vijeće kantonalnog suda u Zenici, kojim je predsjedavao sudija Nusret Halilović, produžilo je pritvor za još 2 mjeseca. Kantonalno tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona trebalo bi u tom periodu do 23. oktobra podići optužnicu, nakon čega bi moglo početi suđenje. Sadiković je uhapšen 23. jula nakon 12-dnevne potjere i policijske istrage, koja je ukazivala da bi upravo on mogao biti izvršilac ovog teškog zločina koji se desio 11. jula i koji je potresao tešanjski kraj. Podsjećamo, poštar je pronađen mrtav pored upaljenog televizora u svojoj iznajmljenoj kući sa više od 20 rana na tijelu nanesenih oštrim predmetom, a kako je u njegovoj torbi pronađen novac, koristoljublje je bilo isključeno kao motiv, što je istragu usmjerilo u drugom smjeru.
Za sigurno uklanjanje aviobombe koja je pronađena prilikom izvođenja zemljanih radova na području naselja Malta u Novom Sarajevu, izvršene su sve potrebne predradnje i prikupljene su sve neophodne saglasnosti. Ovo je informacija koja je potvrđena na sastanku održanom jutros u općinskom štabu civilne zaštite Sarajevske općine Novo Sarajevo. Obzirom da će operacija uklanjanja biti provedena u toku noći, iz općinskog štaba civilne zaštite Novo Sarajevo upozoravaju građane da se pridržavaju već ranije donesenih uputa nadležnih organa koji su uključeni u ovu operaciju, kao i uputa koje će biti donesene na licu mjesta od strane ovlaštenih lica. Početak i kraj operacije bit će označen emitiranjem sirene za uzbunjivanje, saopćeno iz općine Novo Sarajevo. U nastavku idemo do regije. Trogodišnji dječak romske nacionalnosti pronađen je jutros na domak Nistove benzinske pumpe Zmaj na autoputu u blizini Beograda. Vidno povređeno dijete pronašli su radnici te pumpe, prenosi srbijanski mediji. Dijete je najvjerovatnije iz obližnjeg romskog naselja. Dječak je sa hematomima po glavi i tijelu upućen kolima hitne pomoći u bolnicu, a policija je pokrenula istragu kako bi otkrila napadača. Grmljavinsko nevrijeme zahvatilo je Hrvatsku. U kratko vrijeme palo je dosta kiša, vatrogasci su zbog požara uzrokovanih munjama imali pune ruke posla. Kuće su gorele na Cresu, Ninu, Zadru i Košljunu, a izgorio je i automobil u Zemuniku. Usled velike količine kiše koja je u kratkom vremenu pala na Sinj, blokiran je saobraćaj na glavnoj cesti Sinj-Split u naselju Brneze pokraj Sinja. Sirija je danas dala zeleno svjetlo inspektorima UN-a da pokrenu istragu o navodima da je sredinom sedmice u blizini Damaska izvršen hemijski napad, saopšteno iz Sirijskog ministarstva unutrašnjih poslova. Zbog novonastale situacije, Sjedinjene Američke Države razmatraju mogući vojni odgovor, to jest raketni napad. Sjedinjene Američke Države raspoređuju mornaričke snage i jačaju prisustvo na Mediteranu, čime se pripremaju na mogući vojni odgovor na navodnu upotrebu hemijskog oružja u Siriji. Američki predsjednik Barack Obama i njegovi bliski saradnici razmatraju ovu mogućnost. Sekretar odbrane Chuck Hagel rekao je da je američka vojska spremna za akciju protiv režima sirijskog predsjednika ukoliko dobije takvo naređenje. Sirijske vlasti upozorile su Sjedinjene Američke Države da su protiv bilo koje vrste vojne akcije, ističući da bi time bila stvorena vatrena lopta koja bi zapalila Bliski istok. Iran je upozorio Sjedinjene Američke Države da ne prelaze crvenu liniju, ističući da bi vojna intervencija Washingtona imala ozbiljne posljedice. Sirijsko